Dobroveče svima, obzirom da imamo neke nove informacije koje moramo podijeliti sa vama, odlučili smo da vam se javimo putem ovog live-a. Molim vas kao i svaki put do sada da podijelite live na svojim profilima kako bi što više ljudi moglo pratiti. Dobroveče svima, ja vjerujem da sam mnogima i dosadio. Ali iskreni prijatelji me zovu i mole me da se uključe, da se ovaj slučaj riješi. Ja i moja porodica se 5 godina grčevito, ali časno i pošteno borimo za istinu i pravdu, vezano za rasvjetljavanje ubistva moga sina Dženana Memića. Javnosti je poznato kroz šta smo sve prošli za ovih 5 godina. Nakon 2 oslobađajuće presude kantonalnog suda u Sarajevu, kojima je utvrđeno da se saobraćajna nesreća nije ni desila, tužilaštvo Bosne i Hercegovine je po našoj krivičnoj prijavi podnijeto je protiv 45 poznatih lica, tužilaca, policajaca, vještaka, doktora i više nepoznatih lica. Otvorilo istragu vezano za ometanje istrage ubistva našeg Dženana. Od početka istrage tužilaštva Bosne i Hercegovine zbog organiziranog kriminala u vezi sa ometanjem istrage u slučaju Dženan Memić, a posebno nakon hapšenja pripadnika policije MUP-a kantona Sarajevo Hasana Dupovca, Zijada Mutapa, oca Alise Mutap, koja se poziva na lažnu amneziju, na tužilaštvo Bosne i Hercegovine i glavnu tužiteljicu Gordanu Tadić, i postupajućeg tužioca Čazma Hasanspahića se vrši ogroman pritisak da se ovo zaustavi. Ovome će obavijesti OHR i ambasadu Sjedinjenih Američkih Država pismenim putem, jer niko nema pravo da zaustavi borbu za istinu i pravdu u slučaju Dženan Memić, ali i u svim drugim slučajevima. Sa molbom da poduzmu sve što je u njihovoj nadležnosti kako bi se tužilaštvo Bosne i Hercegovine omogućilo da pokrenutom istragom utvrdi ko su ubice, kao i odgovornost onih koji su učestvovali u zataškavanju očiglednog ubistva i njihovih nalogodavaca. Ne znam na koji način vrše pritisak, ali znam da na sve moguće načine pokušavaju i da su se svi digli da zaustave ovaj postupak koji je nezaustavljiv. Ja im poručujem da nikada neću stati i da sam nakon 5 godina kada su mislili da ću umor, da sam još jači. Jer sada je javnost uz mene. Javnost je uznemirena pritvaranjem Hasana Dupovca i Zijada Mutapa. Njihova žalba na puštanje iz pritvora je odbijena. Ja bi se zahvalio svim koji mi nude pomoć, ali ja ću biti primoran i pored situacije sa koronavirusom da organizujem proteste ukoliko se ne zaustavi napad na glavnu državnu tužiteljicu gospođu Gordanu Tadić i postupajućeg tužioca Čazma Hasanspahića. Jer kada sam do ovdje došao sigurno mogu i do kraja, misli se da ću se umoriti, ja se neću umoriti, narod je uz mene. Narod neće više da sluša ove moje vapaje, svi se javljaju da mi pomognu. I samo im mogu poručiti da neće zaustaviti ovaj postupak koji sada vodi državno tužilaštvo. Zahvaljujem se svim građanima koji ovo prate i očekujem od dalja dešavanja u tužilaštvu Bosne i Hercegovine. Oni neće stati, ali pritisak je ogroman. Kako će pokušati, vidjet ćemo. Na sve načine probaju. Hvala još jednom i molim vas da pratite i dalje.